Poziva nas sveti car David na današnji praznik i praznično slavlje koje nam je sam Gospod pripremio svojim rođenjem od presvete Djeve Marije u pećini Vitlejemskoj. Gle, pre 2000 godina presveta Djeva Marija dođe u Vitlejem judejski sa pravednim Josipom popisa radi, ali popis Josipa među braćom svojom i u rodu svome poslužio je domostraju spasenja i ispunjenju proroštva proroka Mikeja, koji duho svetim prorokovaš ovim rečima, a ti, Vitlejeme Efrato, ako i jesi najmanja među hiljadama judinim, iz tebe će mi izaći onaj koji će biti gospodar u Izraelu, kojemu su izlasi od iskona od večnih vremena. Na nadašnji dan se ispunilo ovo proroštvo, jer gle, presveta djeva rodi u Vitlejemu judinom onoga, kojemu su izlasi od iskona i od večnih vremena, Bog, reč, logosa, koji se na čudesan način novoploti od presvete Djeve Marije i rodi u gradu Davidovu. Gledajući to do tada neviđeno čudo, anđeli na nebesima zadrgtaše, nebo zvezdom na istoku i zemlja pećinom u Vitlejemu to propratiše. A mi, kako reče car David, pevajmo danas Gospodu Bogu našem, blagosiljajmo ime njegovo uvek i neprestano svima oko nas, objavljujemo spasenje njegovo svim narodima koji su sa nama i oko nas, kazujemo slavu njegovu i predivna čudesa njegova. Rođenje Gospoda Isusa Hrista jeste istorijski događaj koji je istovremeno obradovao i nebo i zemlju, ali i mnoge u Izraelu i Rimskoj imperiji uznemirio. Anđeli i pastiri slave ga u Vitlejemu. Mudraci sa istoka, prateći zvezdu vodili u putuju ka Jerusalimu, a Irod i sav Jerusalimu plašiše se kada čuše od mudraca pitanje gde se car judejski rodi? Zemlja i nebo obradovaše se spasitelju svome, a Irod i sav Jerusalimu plašiše se pravednog sudije svog. Bog, reč, drugo lice presvete trojice, predvešni sin Boži, ova pločuje si i rađe u vremenu kao Bogočovjek Isus Hristos, kako bi spasao čoveka sliku svoju. To je suština i smisla ovog istorijskog događaja i praznika. Ali on u sebi nosi jednu drugu poruku. Poruka koja se odnosi na čoveka, odnosno poruku o veličini, uzvišenosti i naznačenju čoveka, poruku o tome zbog čega se evo sam Bog smirava rađujući se u pećini Vitlejemskoj. Sa druge strane, ovaj praznik nas svedoči i o bezgraničnoj ljubavi Božjoj prema čoveku i svetu. Srpska pravoslavna crkva bila je, jeste i bit će garant našeg duhovnog i narodnog jedinstva. U to ime pozdravljamo vas radosnim božićnim pozdravom. Mir Božji, Hristos se rodi! Thank you.
Ovečuj saboru pravo.